21. kola u Kruševcu pred 10.000 gledalaca Vojvodina je ostvarila možda presudnu pobedu u pohodu ka tituli nad Napretkom 2:1. Novosađani su imali više šansi, uostalom igrali su otvoreno i sada se sa sigurnošću može konstatovati da lider na tabeli nije više samo prijatno iznenađenje šampionata. Prva prilika Vojvodina se ukazala u 6. minutu, Jokanović je međutim promašio. U 17. minutu Napredak uzvraća, ali je Radivojevićev šut Maras odbranio. U 36. minutu, posle ovog kornera, Isakić je mogao da obraduje Kruševljane. 4 minuta pre kraja poluvremena, vidjet ćete, ponovo je Šestić izvanredno uposlio Jokanovića. Ostaje 0:0. Početkom drugog poluvremena, u 48. minutu, Šestić pronalazi Vujačića, ali golman Napretka Jovanović dobro je postavljen. Sada obratite pažnju. 52. minut, Matu dva poteza, Vorkapić loptu šalje Punišiću, koji ne greši, i to je 1:0 za Vojvodinu. Tek u 79. minutu Napretku se ukazuje šansa za izjednačenje. Pogrešili su fudbaleri Vojvodine, šutirao je Kojičić, ali neprecizno. U 84. minutu usledio je novi pogodak Novosađana. Mijucić je izveo slobodan udarac, a Jovanović, obratite pažnju, ubacio loptu u sopstvenu mrežu. To je zapravo autogol. Posle toga osokoljenim Novosađanima deprimirani domaćini poklanjaju još jednu gol šansu. Sada je, međutim, Vorkapić neprecizan. A onda u 88. minutu 2:1 strelac jedinog pogotka za Napredak je Kojić, ali za izjednačenje je kasno. Za mladu ekipu Napretka, međutim, i pored poraza još nije kasno.